Nikšić se iz godine u godinu mijenja. Brojni projekti grad su učinili ljepšim i udobnijim za sve građane. Ova lokalna uprava ima razloga da bude ponosna na svoj rad. Uspjela je da na dva kolosijeka stigne do cilja. Jedan je financijski, drugi infrastrukturni. Financijski oporavak, stabilnost dali su vjetar u leđa da se Nikšić infrastrukturno ubrzano razvija. Dobra saradnja sa državom, požrtvovan rad i vizija lokalne uprave, dobar partijski program, ispunili su izborno obećanja data građanima. Ova lokalna uprava imala je i ima teret i izazov da se uhvati sa višedecenijskim problemima. Njih je na sreću danas mnogo manje. Medijski dugo u centru pažnje je Dom revolucije. Već narednog mjeseca primit će i stanove. Grad sporta dobit će na blizu 1600 metara kvadratnih moderan sportsko, možemo reći, zdravstveni centar. U ovom prostoru mjesto će naći profesionalni sportisti, kao i građani za rekreativne aktivnosti. Firma Knjazi Fitness Centar obećavaju puni ugođaj. U toku je i tender za zakup blizu 3000 metara kvadratnih. Interesovanje je veliko, sasvim je izvjesno da će i taj prostor dobiti namjenu. I dalje smo kod projekata koji su dugo čekali. Dugo su građani prolazili pored takozvane rupe na Nikšićkoj pijaci. Danas već slika je drugačija. U završnoj fazi je poslovno-stambeni objekat. Također i zgrada opštine dugo je čekala adaptaciju. Urađena je fasada, zamijenjena stolarija, urađen novi sistem grijanja. U blizini opštine umjesto neurednog prostora, trafika, u toku je gradnja modernog tržnog centra. I dalje smo kod nekad zaboravljenih objekata. Bivša kasarna ispod Trebice dobit će novu namjenu. Zvanično uz prisustvo predsjednika vlade Duška Markovića počela je gradnja doma za stare. Radovi će biti realizovani kroz dvije faze. Rok je 10 mjeseci. Mjesta će biti za 208 korisnika. Tim, predvođen Veselinom Grbovićem, ulazi u rekonstrukciju posljednjih gradskih ulica. Pete Proleterske, Novice Cerovića, riječ je o postavljanju nove infrastrukture. Trotoara, zelene površine, novog asfalta, puni ugođaj za stanare u ovim ulicama. Brine se i o prigradskim naseljima. Rekonstruisan je i dio puta prema Župi, rubeža Morakovo. Kličevu.
Straševini, Ozrinićima. Kroz IFAD i lokalni budžet bit će asfaltirano još oko 20 km seoskih puteva. Nikšić je putno, potpuno povezan i otvoren grad. Završena je rekonstrukcija regionalnog puta Petrović i Vraćenovići. Na istom regionalnom putu, na novoj lokaciji radi se na putnom pravcu od Trubjele prema Vilusima. Završetkom ovih radova bit će zaokružena rekonstrukcija cijelog putnog pravca. Radilo se i tamo gdje se mislilo da voda nikad neće stići. Na stotine domaćinstava je dobilo vodu. Završen je vodovod za Vraćenoviće, vodovod za Bršno i Pilatovci će dobiti vodu. Završen je vodovod za Dragovoljiće. Istražni radovi na bunaru u Riječanima. Adaptirano je i preko 20 bistjerni. U ovoj priči nije izostala podrška Ministarstva poljoprivrede, koje pored stvaranja uslova pomaže i kroz konkretne projekte mladim poljoprivrednicima da se okrenu selu i proizvodnji. Da Nikšić ima potencijal, ogledni je primjer da se najveća plantaža jabuka nalazi u Župi. I Elektroprivreda radit će na velikom projektu Vjetropark Gvozd. CEDIS obezbijedio je kvalitetnije snabdijevanje u cijeloj opštini. Urađeno je više trafostanica kao i kompletna infrastruktura napajanja električnom energijom. Nastavljena je i stambena politika. Urađena je zgrada za zdravstvene radnike. Grade se stanovi za zaposlene u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Izgrađeno je u blizini Vukovog mosta 12 stambenih jedinica za socijalno ugrožene. Svi privredni subjekti bilježe dobre rezultate. Da je riječ o razvoju, najbolje potvrđuju investicije. Industrija mesa Goranović izgradila je novi proizvodni kapacitet na površini od 3500 metara kvadratnih. Investicija je vrijedna 7 miliona eura. Rekonstruisano je 7000 metara kvadratnih postojećeg prostora. Firma je izvozno orijentisana, novi kapacitet daje novi prostor za međunarodno tržište. Vlasnik Onogošta i u ovoj godini je radio na modernizaciji i opremanju hotela. Završena je i fabrika za proizvodnju građevinskih materijala. Izgrađeno je i radi se na stotine stambenih jedinica. Stambeno-poslovni objekat kod kružnog toka u Rastocima. Kod katoličke crkve. Objekat kod Markove samoposluge. Na Starom Pazarištu. Niz ugostiteljskih objekata. U Mokroj njivi.
prema Budošu, na Brlji, više benzinskih pumpi. Radilo se i na poboljšanju uslova u školama. U osnovnoj školi Olga Golović saniran je unutrašnji prostor. Adaptirane su fiskulturne sale u školama Mileva Lajović-Lalatović i Milija Nikčević. Rekonstrukcija sportske dvorane u školi Luka Simonović. Škola braća Ribar dobila je sportski poligon. Počeli su radovi na poligonu u školi Dušan Bojović u Župi. Dva velika zdravstvena centra i ove godine radili su na poboljšanju uslova i usluge. Bolnica u Nikšiću dobila je rekonstrukcijom novo ginekološko odjeljenje. Bolnica u Brezoviku, kabinet za patohistologiju. Nikšić je postao grad festivala. I u ovoj godini zabilježen je rekordan broj posjetilaca, kao i najuspješnija turistička sezona u gradu. Tu su Lake Fest, Bedem Fest, Festival uličnih svirača, Gitar Fest, program Nikšićka kulturna scena. Tu je i bogata ponuda pozorišnog života, dvije nove predstave. Muzeji, galerije i biblioteka imali su kvalitetan sadržaj i ponudu. Zahumlje Hram tradicije obilježilo je 120 godina postojanja. Uskoro će dobiti novi stambeni prostor. Počinje i rekonstrukcija dvorca Kralja Nikole. Tender za izbor izvođača radova je u toku. Riječ je o potpunoj rekonstrukciji objekta. Rok za završetak radova je 12 mjeseci. Adaptirana je i gradska kuća. Radilo se i na kulturno-istorijskim spomenicima. U toku je tender za realizaciju još jednog važnog projekta, rekonstrukcija zapadne tribine na stadionu fudbalskog kluba Sutjeska. Rekonstruisani objekat imaće prizemlje i tri sprata, površine oko 6.000 metara kvadratnih, novih 3.200 mjesta za navijače. Rok za završetak radova je od 14 do 18 mjeseci. Izgradnja zapadne tribine upotpunit će ugođaj na stadionu Sutjeske, koja je pokazala da to zaslužuje. Rezultati su neumoljivi. Sutjeska je uzela drugi put uzastopno šampionsku titulu. Uspjela je da Nikšić živi evropsko ljeto u fudbalu. Uspjeli su da se plasiraju u drugo kolo Lige Evrope. Sutjeska je pokazala da posjeduje kvalitet. Košarkaše Sutjeske dijela je samo jedna pobjeda od plasmana u play-offu ABA 2 Lige. Nova uprava kluba najavljuje bolje rezultate. Karatista Nikola Malović osvojio je bronzanu medalju na evropskom prvenstvu. Predrag Nikač svjetski je šampion u šahu za osobe sa smetnjama u vidu. Džudisti akademika i ove godine osvojili su niz medalja. Tu se posebno ističu Jovana Peković, Nikola Gušić i Danilo Pantić.
Mnogo je još toga neispričanog, ostvarenog i započetog. Uspješna priča u gradu pod Trebjesom nastavlja se.